Ukoliko su bili nepropisno parkirani i sumnjaju da im je pauk odneo vozilo, građani ovu informaciju mogu da saznaju na najbrži mogući način, putem interneta. Potrebno je da na sajtu javno-komunalnog preduzeća Parking Service kliknu na opciju da li je pauk odneo moje vozilo, unesu broj registracije i dobit će informaciju da li se njihovo vozilo nalazi na deponiji Parking Servisa, a da ne moraju dolaziti u prostorije u ulici Filipa Višnjića, odnosno da ne moraju provjeravati telefonom, jer se dešava da je call centar često opterećen. To je nešto što je novina i to je nešto što je nastavak onog što smo i radili. Podsjetit ću vas da svi korisnici povlašćenih parking karata, dakle stanari, mogu da kupe te karte također na našem sajtu online, dakle, a da ne dolaze u prostorije parking servisa. Mislim pogotovo da je zgodno za ovo vreme kad nam ne trebaju gužve, kad ne pravimo gužve i redove, da se jedna ovakva informacija dobije na ovaj način. Jeknić je naglasio da parking servis radi u saradnji sa saobraćajnom policijom, saobraćajnom i komunalnom inspekcijom, pa iz saobraćajnog prekršaja pauk u proseku odnese 30 do 40 automobila na dan. Niko ne mora da dođe u situaciju da mu bude odnet automobil ako poštuje saobraćajne propise. Dakle, ajde malo da povedemo računa o znacima koje vidimo saobraćajnim, odakle onim znacima koji nas obaveštavaju da nešto ne treba da uradimo na određenom mjestu. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis ovih dana privodi kraju radove na parkiralištu u Radničkoj ulici, koje će biti kapaciteta 100 parking mesta, dok će prema rečima Jeknića uskoro biti završeno i parkiralište kod ulaza na Štrand, gdje će moći da se parkira 200 automobila.